Luka Petrović, generalni direktor Elektroprivrede Republike Srpske, po zakonu, iako je visoki funkcioner stranke na vlasti, nema barijeru da bude i prvi čovjek strateškog preduzeća. Po zakonu o sprečavanju sukoba interesa, Luka Petrović nije u sukobu interesa, jer stranačka pozicija koju obavlja jednostavno nije obuhvaćena zakonom. Direktor Elektroprivrede Republike Srpske, Luka Petrović, ne obavlja niti jednu funkciju iz člana 4 zakona o sprečavanju sukoba interesa. Odgovor je Republičke komisije za utvrđivanje sukoba interesa. O potencijalnom sukobu interesa u kojem se nalazi Luka Petrović nakon stranačke sjednice na kojoj je reizabran na mjesto generalnog sekretara stranke, nije želio da priča predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Da li je gospodin Luka Petrović u sukobu interesa s obzirom da je član uprave i generalni sekretar stranke? Nije, pošto je... Još nešto? Fino izgledaš. Ima li još kako pitanje? U Komisiji za utvrđivanje sukoba interesa pojašnjavaju da je Luka Petrović postao generalni direktor nakon što je prestao da bude gradonačelnik Trebinja i da u njegovom slučaju nema ništa sporno. Sporno je to što u statutu Elektroprivrede piše da visoki stranački zvaničnici ne bi smjeli da budu direktori, kaže poslanik Nebojša Vukanović. Vukanović tvrdi i da se sve u Elektroprivredi smišljeno radi i priprema teren za privatizaciju. Statut Elektroprivrede jasan i kaže u statutu Elektroprivrede da ne može biti neko ko se nalazi na visokoj političkoj partijskoj dužnosti na čelu Elektroprivrede. Dakle, on krši statut Elektroprivrede. A s druge strane, Luka Petrović je došao sa zadatkom da sistematski uništi i razori Elektroprivredu, da je pripremi za privatizaciju. Luka Petrović je u fotelji prvog čovjeka Elektroprivrede od novembra prošle godine.